Dve vlade, Kanadska i Srpska, dogovorile su da rudarsko-topioničarski basen Bor dobije kredit od 135 miliona evra od Kanadske razvojne banke EDC, a pod uslovima koji su znatno povoljni od komercijalnih. To je rezultat izuzetne saradnje dve države, izjavio je John Morrison, ambasador Kanade u Srbiji. Ovo je samo prvi od velikih i važnih projekata na kojem zajedno rade kanadska i srpska vlada, RTB i kanadska kompanija Lavalin. Siguran sam da će ovaj projekat omogućiti i bolji ekonomski razvoj ovog regiona i bolje ekološke uslove. Kredit za novu topionicu i fabriku sumporne kiseline, čija bi izgradnja trebalo da počne najkasnije do kraja godine, RTB će otplaćivati 10 godina sa grejs periodom od 3 godine i kamatom od 2,9%. Čitav projekat vodit će finska korporacija Ototek, koja je vodeći proizvođač opreme, ali izvođač radova po najsavremenijoj flash smelting tehnologiji. Ototek će dobiti posao na preporuku kanadske firme Lavalin, koja je izradila studiju izvodljivosti. Na poslovima izgradnje topionice i fabrike sumporne kiseline bit će angažovane i srpske firme, izjavio je Mlađan Dinkić, ministar ekonomije. Planirano je da do kraja maja potpišem ugovor sa Kanadskom izvozno-razvojnom bankom. Mi smo već obezbedili garanciju u budžetu, išli bi onda u junu u skupštinu ratifikaciju. Što je najvažnije, biti posla i za nove mlade inženjere, za nove radnike, i verujem da će ovo podići ceo region istočne Srbije napred. Ministar Dinkić je istakao i da je država uložila 27 miliona evra za nabavku nove rudarske opreme kako bi buduća topionica mogla da radi punim kapacitetom. A da država ozbiljno ulaže u opremu u rudarsko-topioničarskom basenu Bor govori i činjenica da jedan ovakav damper nosivosti veće od 250 tona košta skoro 2 miliona dolara. Rok za završetak izgradnje topionice i fabrike sumporne kiseline u Boru je 3 godine, posle čega će, sudeći prema obećanjima nadležnih, Borani disati čistiji vazduh i živeti znatno bolje.